Ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su MD starog 21 godinu iz Nove Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zlostavljanje i mučenje. On je, kako se sumnja, u prethodnom periodu zlostavljao i zastrašivao 19-godišnjeg mladića, prestretao ga na ulici i pretio mu ubistvom. MD se sumnjiči da je iz vazdušnog pištolja pucao u prozor porodične kuće 19-godišnjaka koji je stajao pored prozora. Nakon zadržavanja do 48 časova, osumnjičeni je priveden osnovnom javnom tužiocu u Staroj Pazovi. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su za vreme vikenda sankcionisali 39 vozača zbog upravljanja vozilima pod dejstvom alkohola, od kojih je 11 zadržano, pošto su vozili sa više od 1,2 promila alkohola u organizmu. Protiv trojice vozača putničkih automobila sa područja Stare Pazove, Inđije i Iriga zbog prekršaja nasilničke vožnje upravljanja vozilima sa preko 2 promila alkohola u organizmu podnete su prekršajne prijave nadležnim prekršajnim sudovima. 33-godišnji vozač sa područja Stare Pazove, koji je upravljao Fiatom sa 2,46 promila alkohola u organizmu i bez vozačke dozvole, nakon saslušanja u prekršajnom sudu kažnjen je novčanom kaznom u iznosu od 220.000 dinara. 48-godišnjak iz sa područja Iriga zbog upravljanja automobilom marke Fiat sa 2,22 promila alkohola u organizmu, prekršajni sudija odredio je novčanu kaznu u iznosu od 140.000 dinara, 9 meseci zabrane upravljanja putničkim motornim vozilom i 15 kaznenih poena. 33-godišnjak iz Inđije upravljao je Citroenom sa 2,40 promila alkohola u organizmu i bit će priveden prekršajnom sudiji. Apelujemo na sve vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da dosledno poštuju sve saobraćajne propise, čime čuvaju svoju i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Tokom vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova je registrovano 64 novozaraženih virusom COVID-19, saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Broj aktivnih slučajeva je 840 i prvi put od sredine februara. Linija koja prikazuje broj aktivno bolesnih je u padu. Ispred COVID ambulante je primećeno neznatno smanjenje gužvi. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-19 izgubilo još 38 pacijenata. Potvrđeno je 2965 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 12.767 testiranih uzoraka. Na bolničkom lečenju nalazi se 7.809 pacijenata, od kojih je na respiratoru 254. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je u Srbiju danas stigla redovna isporuka vakcina Pfizer-BioNTech 106.470 doza. Ako se nastavi stabilizacija epidemiološke situacije u Srbiji od narednog ponedeljka 19. aprila, nastava se vraća u škole i izvodit će se po modelu od 1. septembra, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić. Krizni štab će o tome još razgovarati ove nedelje. Ako se nastavi stabilizacija epidemiološke slike u Srbiji, mi ćemo 19. aprila vratiti nastavu u škole, rekla je Brnabić. Ona je pojasnila da će se nastava izvoditi na isti način kao što je bio slučaj od 1. septembra, po smenama sa manje učenika u odeljenjima uz obavezu nošenja maski. Prvi potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić prisustovaće sutra 13. aprila u Krnješevcima početku raspodele IT opreme za škole u okviru projekta Premošćavanje digitalnog jaza u Srbiji za najugroženiju decu. Događaju će prisustovati i ambasador i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici i direktorka UNICEF-a u Srbiji Dejana Kostadinova. U okviru projekta biće pružena
podrška za osnivanje digitalnih biblioteka i klubova za učenike, kao i stručno usavršavanje nastavnika. Reč je o projektu koji zajednički sprovode Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i UNICEF u Srbiji uz finansijsku podršku Evropske unije. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević sastaće se sutra sa predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem, sa kojim će razgovarati o unapređenju saradnje sekretarijata i te lokalne samouprave u narednom periodu. Nakon konjičkog kluba Mirela u Belegišu, koji predstavlja značajan rekreativno-turistički resort, zvaničnici će posetiti i vinariju Milanović u Surduku. Poseti će prisustovati i predstavnici turističke organizacije opštine Stara Pazova. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje filmski repertoar za ponedeljak i utorak. Jakari i veličanstveno pero, animirani avanturistički film, biće prikazan danas i sutra od 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, dok u terminu od 19 časova Pazovčani mogu pogledati akcioni avanturistički hit film Mortal Kombat. Cena ulaznice je 250 dinara. Iz Centra za kulturu Stara Pazova podsjećaju na obavezno poštovanje mera prevencije prilikom posete. 22. aprila od 19 časova u Staroj Pazovi gostovaće i jedan od najpoznatijih jugoslovenskih glumaca Zijah Sokolović iz Sarajeva. Pred pazovačku publiku donosi kabaretsku predstavu Lijevo-desno glumac. Inače, Zijah Sokolović je za 52 godine glumačkog života dobitnik 76 nagrada za svoj umetnički rad, iza sebe ima 5000 izvedbi monodrama i sa pravom nosi titulu kralja, odnosno maestra monodrame. Ulaznice su već u prodaji po ceni od 500 dinara. Košarkaši Dunava u utorak 13. aprila odigraće najvažniju utakmicu u sezoni na svom parketu. Gostiće ekipu Napretka iz Aleksinca u okviru utakmice 30. kola Košarkaške lige Srbije. Računica je jasna. Ko pobedi u ovoj utakmici, opstaće u Košarkaškoj ligi Srbije. Utakmica odluke igra se u Hali parku Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova. U 27. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Dunav je u Čonoplji pobedio ekipu Sloge rezultatom 1-0. Omladinac je u Kanjiži porazio Tisu iz Adorijana sa 1-0, a Jedinstvo je na svom terenu igralo nerešeno sa Rumom 0-0. Trenutno na tabeli Omladinac zauzima 5. mesto, Jedinstvo je 14. a Dunav 18. U 24. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Sremac je na svom terenu pobedio Hajduk iz Divoša rezultatom 2-1. Radnički je u Beočinu izgubio od ekipe Cementa 2-0, Jadran je izgubio u Bačkom Jarku od Mladosti sa 3-1, a Podunavac je u Belegišu pobedio Slobodu iz Donjeg Tovarnika rezultatom 2-0. Na tabeli Podunavac trenutno se nalazi na 8. mestu, Radnički na 12., Sremac je 14., a Jadran 17. U utorak ujutru prijatnih 9 stepeni, ali bez sunčeve toplote. Očekuje se jaka kiša i najviša dnevna temperatura od 14 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.